Danas je u Budimpešti zgaženo pravo, danas je u Budimpešti bačen pod noge statut UEFA i naša poruka onima koji su danas, stavljajući politiku u prvi plan, zgazili sport u Budimpešti je: ne sanjajte da će naša borba da prestane. Ne sanjajte da ste ovime postali član UEFA, Srbija će tužiti, Srpski savez će tužiti UEFA-u, Međunarodnom sportskom sudu u Lozani. Mi ćemo nastaviti našu borbu zbog toga što je ono što se danas desilo gaženje i bacanje pod noge statuta UEFA, principa sporta, principa udruživanja u sportske saveze. U ovim trenucima Srbiji i Srpskom savezu se već javljaju članice UEFA koje su nezadovoljne ovakvim načinom vođenja i UEFA i odnosa prema sportu uopšte, i kao što smo nažalost u košarci već videli, i ovaj današnji potez mogao bi lako da se ispostavi uvodom u veće i dublje podele. Ono što je važno za naše građane da razumeju jeste da se naš sportski savez borio i da će nastaviti da se bori, podržan od svoje države, protiv nelegalnog komadanja naše zemlje u UEFA, da će naši sportski klubovi, naši fudbalski klubovi sa Kosova i Metohije nastaviti da se takmiče u okviru Srbije. Od Mokre Gore, Trepče, Rudara, Ropotova, svima ćemo nastaviti da pomažemo i nastavit će da se takmiče u okviru našeg sportskog saveza. Nastavit ćemo našu borbu i pred međunarodnim sportskim asocijacijama. Žalosno je što je na ovaj način politika stavljena u funkciju nečega što je gaženje sporta, samo da bi se pobola jedna zastava, bezmalo je poljuljan temelj čitavog evropskog fudbala.